15. jul zauzima važno mjesto u burnoj istoriji Crne Gore i njegov značaj nikada ne blijedi. U susretom datumu održan je okrugli sto, a tom prilikom obuhvaćene su razne teme o istorijskom značaju i karakteru 13-julskog ustanka. Slobodan Bato Mirečić kazao je da veličanjem ovog datuma govorimo zapravo o prošlosti, sadašnjosti, ali i o budućnosti našeg naroda. Dobro pripremljen i organizovan 13-julski ustanak bio je prvi narodni ustanak protiv okupatora i porobljene Evrope, jedinstven crnogorski događaj. Nikšićki kraj je bio snažno uporište narodno-slobodarske borbe prvih dana ustanka, oslobođen gotovo cijel srez izuzev grada. Plan da oslobode grad osujetila je jaka italijanska kontraofanziva. U aprilskom ratu 1941. godine njemačke i italijanske jedinice su katastrofalno pokorile našu zemlju. Kralj, vlada i političke starješine pobjegle su glavom bez obzira. Vukota Vukotić, istoričar, govorio je o ilegalnom radu Komunističke partije Jugoslavije u Nikšićkom srezu uoči ustanka i kazao da je 13. julski ustanak dan slave crnogorskog naroda i kamen međaš istorije. Uloga u organizovanju i vođenju ustanka Komunističke partije je ključna i faktor bez koga definitivno ne bi bilo moguće njegovo podizanje. Njeno iskustvo u ilegalnom radu tokom perioda između dva svjetska rata pokazalo se kao najvažniji element u pripremi ustanka. Revolucionarni rad u Nikšiću uoči Drugog svjetskog rata bila je jedna od tema ovog okruglog stola, a o njoj je govorio Milojica Dakić, član UBNOR-a. Sve aktivnosti partije rađene su koordinirano i subordinirano. Imamo na nivou zemlje konferenciju koja je bila u Zagrebu početkom maja mjeseca 1941. godine. 22. juna usljeđuje proglas Centralnog komiteta, 4. i 5. u Beogradu je proširena sjednica Centralnog komiteta i sva ova tri skupa upućuju na neminovnost oružanog suprotstavljanja neprijatelju. Međutim, ono što je karakteristično u Crnoj Gori su te pripreme počele i mnogo ranije. Ovakvi događaji doprinose očuvanju i promociju tekovina 13. jula, kazali su i UBNOR-a Nikšić i najavili niz aktivnosti koje će organizovati u čast ovog slavnog datuma.